Od prošle nedelje na sajtu e-zdravlje Ministarstva zdravlja Republike Srbije moguće je popuniti upitnik samoprocene simptoma kao vid testiranja na moguću infekciju virusom COVID-19, a gde se na osnovu odgovora dobijaju smernice o daljem postupanju. Ukoliko ostavite broj telefona i vaši odgovori ukazuju na sumnju na COVID-19, pozvaće vas lekar na pregled u domu zdravlja. Najjednostavniji način pristup upitniku jeste putem podataka sa kartice zdravstvenog osiguranja, a prijavom na ovaj način dobit ćete pristup ograničenim funkcijama portala e-zdravlje, koje se tiču samo COVID-19 samoprocene i komunikacije sa respiratornim ambulantama iz sistema nadzora, gde ćete moći postavljati pitanja koja vas interesuju u vezi sa ovim virusom. Drugi način jeste registracijom naloga i prijavom preko portala e-zdravlje, gde je nakon odabira opcije Otvori nalog potrebno da kreirate profil i prijavite se sa svojim podacima, što omogućava pristup svim funkcijama portala. Pristup je također moguć i prijavom preko jedinstvenog državnog sistema za autentikaciju građana u svim sistemima e-uprave, gde drugi i treći stepen autentikacije omogućavaju pristup svim funkcijama portala.